27 godina postojanja i dobre usluge. Poliklinika Diva na čelu sa doktorkom Svetlanom Bogdanović uspešno pomaže pacijentima i uvodi novine u svoj rad. Twin Line laser je u stvari zadnja reč tehnike i nauke vezano za podmlađivanje, jer upravo dve talasne dužine, zato se i zove Twin Light, dve talasne dužine, dva lasera su u istom aparatu i time se maksimalno izlači svi regenerativni kapaciteti kože se aktiviraju tretmanom i dobija najprirodnije moguće podmlađivanje, fantastičan ten, zatezanje kože, lifting efekat i smanjenje bora. Koža postaje biološki mlađa od pacijenta i ponavljanjem tretmana zaista maksimalno usporavamo starenje. Ne možemo naravno zaustaviti starenje, ali možemo dosta, dosta usporiti. Mi već dugo radimo sa laserima. Ovaj današnji laser koji ćemo pokazati je nova tehnologija, ali i pre toga smo isto imali laser za podmlađivanje, samo što je mnogo napredniji jer ima dve talasne dužine. Prethodni laser s kojim smo radili bio erbijonski, a ovo je erbijonski i NDJAG u istom tretmanu. Tako da se zaista na svim nivoima kože dobija regenerativni efekat i samim tim je i efekat u odnosu na prethodnu tehnologiju zaista 50% jači. Upravo smo pacijentkinju pripremili za početak laserskog tretmana, koža je dezinfikovana i sad krećemo sa dvostrukim laserskim tretmanom, znači NDJAG u kombinaciji sa frakcionisanim erbijumom i vidjet ćete, tretman je lagan, a efekat fantastičan. Ovo je NDJAG tretman koji deluje samo na dublji deo kože, dovodi do kontrakcije kolagenih vlakana, tako da se daje istovremeno efekat. Odmah posle tretmana se vidi promena na koži i zatezanje. Sa NDJAG-om idemo baš tamo gde su borice i u onom delu gde hoćemo da toniramo kožu, jer on daje tu kontrakciju kolagena koja je vrlo poželjna u tom smislu da bi se dobio anti-age i lifting efekat. To je to. Sad vidimo efekat erbijonskog frakcionisanog zraka, gde se vidi kako pravi finu mrežicu na epidermu, vidite ovu belu mrežicu, koja će ispred i samim tim popraviti teksturu i ten. Tako da kombinovanjem ove dve talasne dužine zapravo dobijamo kod hiperelastične kože dobro je što ranije, već od 30. godine, krenuti sa tretmanima, ali prosek tretiranja kože kreće od 35. godine. Danas tretmane podmlađivanja u jednakoj meri koriste i žene i muškarci. Ovaj laser u kombinaciji sa filerima hijaluronskim ili recimo PRP metodom, to je plazma lifting, zaista može da zamrzne lice 10-15 godina. I generalno na zapadu su sada trend je sve više da se koristi laser u kombinaciji sa filerima i botoksom, a sve se manje operiše. Praktično neka svetska statistika je da je za prošle godine samo 5% liftinga urađeno kad se poredi u odnosu na recimo pre 10 godina. Oporavak je skoro zanemarljiv, jer posle tretmana bude blago crvenilo, sutradan već pacijent izgleda normalno,
već može posle 6 sati da se šminka, 6 do 10 sati otprilike neki period kad mi tražimo da bude bez šminke i to je to. Nema nekog oporavka, normalno se funkcioniše. Tome jeste zapravo prednost tih novih, da kažem, novih anti-age procedura. Zato je hirurgija otišla potpuno u zapećak u odnosu na lasere i filer i botox, jer pacijent dobija praktično kao polulifting sa ovim procedurama, a nema oporavka. Predrasude i predubeđenja o ovakvom načinu nege i danas su prisutna, pogotovo kada je reč o ceni tretmana. Međutim, vrlo smo vodili računa da bude prihvatljiva cena i upravo cena je čak i niska obzirom na jačinu efekta koji se dobije. Jer samo s jednim tretmanom pacijent rešava podmlađivanje na nivou godinu, godinu i po dana, ne mora da brine o svojoj koži, jer se popravlja ten i podmlađuje, tako da dobije više efekata u istom tretmanu i cena je vrlo prihvatljiva u odnosu na kvalitet i efekat koji će dobiti. Doktorka Svetlana Bogdanović i Poliklinika Diva bili su pioniri u anti-aging tretmanima, a danas, nakon 27 godina rada i postojanja, njihovo ime sinonim je za kvalitet, dobar odnos sa pacijentima, odlične efekte i postojanost. Uloženo je dosta truda i dosta edukacija kontinuiranih. Krenuli smo od hiruških lasera, tada nisu postojale ove fine tehnologije, tako da je bio veliki oporavak pacijenata da bi se dobio isti efekat. A sada, eto, vi uradite tretman i nastavite najnormalnije da funkcionište, lice iz dana u dan izgleda sve bolje. Tako da, tehnologija je napredovala, mi smo se paralelno edukovali i evo sad spadamo, ja mislim, u jednu od vodećih ustanova kod nas za anti-aging, što nam vrlo imponuje i, mislim, to nije naše mišljenje, tako kažu pacijenti i kolege, i vrlo smo zadovoljni sa takvim komplimentima. Ono što smo spremili za 27 godina poslovanja, to je otvaranje novog dermatološkog centra u Njegoševoj, tako da će tamo pacijenti moći da, osim anti-aginga, imaćemo i specijalizovan centar za trihologiju, to znači za oporavak kose, lečenje opadanja kose, čak i ako pacijenti žele samo da imaju bujniju kosu, ima vrlo lepih tretmana i procedura koje to mogu da omogućuju.